Na jutre budze slunečno i ceplejše jak nješka. Ranša temperatura budze od 12 po 15, a najviša dnjova od 28 po 30 stupnji. Na stredu pred poladnjom budze slunečno i ceplo, a po poladnju i koncom dnja možljivi lokalni zapori, perši na severu i zahodu žemi. Na štvartok budze kus švižejša i prijemnješa hvilja z ozlukšima slunečnima periodami. Na pijatog i prezvikend vikend budze slunečno i ceplo, a medzi pijatkom i sobotu možljivi kratkotirvaci lokalni zapori.